U Narodnom pozorištu u Mostaru održana je komemoracija povodom smrti Radmila Brace Andrića, bivšeg gradonačelnika Mostara koji je preminuo u svom gradu u 92. godini. Veliki broj Mostaraca okupio se da oda počast istaknutom antifašisti, borcu za ljudska prava i dobitniku nagrade Mostarskog centra za mir Mimar Mira. Posljednji ispraćaj Brace bit će sutra u 16 sati na gradskom groblju Sutina, a sahrana će biti obavljena u 17 sati na pravoslavnom groblju Bjelušine.